Ova manifestacija okupiće proizvođače i umetnike domaćih radinosti i svih onih proizvoda koji nam uveseljavaju ove predstojeće praznike. Pozivam vas svaki dan iskoristite priliku i od 8 sati do 20 u toku dana na tezgama koje će biti oko gradske kafane. Možete kupiti proizvode iz slatkih programa, dečijih igračaka, ukrasa i raznih drugih stvari koje poklanjamo jedni drugima za praznike. Od 23. do 28. decembra na istom spratu održava se Spensov novogodišnji deči festival, manifestacija koja pokazuje sve ono stvaralaštvo dece u plesu, glumi, horovima od 17 do 19 svaki dan na Bini na prvom spratu Spensov.